Dodikova izjava o geološkim istraživanjima dolazi nedugo nakon usvajanja zakona o izmjenama i dopunama zakona o geološkim istraživanjima Republike Srpske, a kojim su lokalne zajednice izuzete iz odlučivanja na davanje koncesija. To budi sumnje u dobre namjere vladajući, kažu iz SDS-a. Ne može niko, na primjer, u Čajniću znati bolje od tog stanovništva da li je tom stanovništu potrebno neka ta koncesija, ne može neko iz vlade znati bolje od lokalne zajednice. Jer na kraju krajeva 2022. godine je također promijenjen zakon kada je taksativno navedeno da bi vršili geološka istraživanja, potrebna vam je saglasnost lokalne zajednice na kojoj se nalazi istražni proces. Dakle, naša poenta je da mi hoćemo da se vrati i saglasnost lokalnih zajednica na da se uvaži njihovo mišljenje za eventualne koncesije na geološka istraživanja. Poslanik SDS-a u parlamentu Srpske Milan Kasapović kaže da je prije mjesec dana od lokalnih predstavnika SNSD-a u Tesliću bio kritikovan uz prijetnju krivičnom prijavom zbog izjave da će se na području ove lokalne zajednice u narednom periodu voditi intenzivna geološka istraživanja te da postoji mogućnost potencijalno otvaranja rudnika. Ali evo kako njihov predsjednik i njihov vrhovni vođa upravo njih demantuje i najavljuje u narednom periodu da će i na prostoru Teslića, kao što se to radilo i na prostoru Ozrena i na prostoru Lopara i širom Republike Srpske, u narednom periodu doći do intenzivne ekspanzije geoloških istraživanja u smislu, naravno, potencijalnih otvaranja rudnika. Sve ovo govori da smo mi u Srpskoj demokratskoj stranci, kada smo upravo na Narodnoj skupštini komentarisali prijedlog zakona o geološkim istraživanjima i tvrdili da je izuzetno štetno ukidanje odredbe koja se odnosi na davanje saglasnosti lokalnih zajednica prilikom dobijanja koncesije, odnosno prilikom dobijanja dozvole za geološka istraživanja. I načelnik opštine Lopare Rado Savić smatra da Republika Srpska treba da bude opreznija sa rudarstvom i da ispred politike ide struka. Republika Srpska treba sa ovim stvarima da radi opreznije kada je u pitanju rudarstvo, da ispred politike ide struka i da se kaže za neke projekte šta je to realno, šta nije. Mi u Republici Srpskoj nismo ni jednu riječ struke koja bi ovo mogla da podrži čuli i velika je i realna zabrinutost ljudi. Savić je rekao da se građani Lopara protive ovakvoj vrsti poslova i aktivnosti u ovoj lokalnoj zajednici, podsjećajući da su zato potpisali peticiju i predali je krajem februara u Narodnu skupštinu Republike Srpske.